U okviru 10. kola Srpske lige Grupe Beograd, fudbaleri Obrenovačkog Radničkog u nedelju 21. oktobra ugostili su ekipu fudbalskog kluba Turbina iz Vreoca. Utakmica je završena rezultatom 2:0 za domaću ekipu. Strelci su bili Stefan Dražić, kapiten naše ekipe, i Vuk Leković. Golovi su postignuti u drugom poluvremenu. Utakmica je bila jako važna za nas, pošto smo prethodnu utakmicu na strani nesrećno izgubili, primili smo gol negde oko 6-7 minuta pred kraj, tako da je ovo bilo jako važno vratiti ovo samopouzdanje i poboljšati bodovni saldo. Utakmicu smo otvorili jako dobro, stvorili smo nekoliko dobrih šansi za postizanje gola, međutim, pogodili jednu stativu, ali rezultat na poluvremenu bio 0-0, čak smo uspeli i da promašimo penal krajem prvog poluvremena. Fudbalere Radničkog do kraja polusezone očekuje još 5 utakmica, a naredni meč igraće na gostujućem terenu protiv ekipe fudbalskog kluba iz Dobanovaca. Svakako da nam predstoji jedan težak raspored. Naime, u posljednjih 5 kola igramo sa 3 prvoplasirane ekipe, tako da će sigurno, da nas sigurno očekuju neizvesni uzbudljivi mečevi, ali sam siguran da upravo ti mečevi izlače iz igrača ono najbolje i ja sam siguran da ćemo kraj prvenstva dočekati u vedrom raspoloženju. Proteklog vikenda i mlađe selekcije fudbalskog kluba Radnički zabeležile su zapažene rezultate. Najmlađa ekipa Radničkog godište 2004 u okviru Fairplay lige odigrala derbi te grupe za U9 Fairplay lige. Odigrali su 3-3, ali su uspeli da zadrže prvo mesto. Godište 2002 i 3 su igrali svoje redovno takmičenje u okviru Fairplay lige. Petlići su takođe u derbiju igrali su 2-2 sa ekipom 0-11. To su dve ekipe koje se nalaze u samom vrhu tabele druge lige Petlića. Ono što posebno raduje je rezultat Pionira, koji su uspeli da ostvare prvu pobedu u ovoj sezoni, to je protiv ekipe Internacionala. Pobedu je zabeležila i ekipa Kadeta, koja je na gostujućem terenu slavila rezultatom 5:0 protiv ekipe Bara Venecija. Mlađi kadeti su poraženi od ekipe Rada, kao i omladinci fudbalskog kluba Radnički.